Drugo, društvo i ekonomija. 12. Evropska komisija poručila Crnoj Gori, dajte nam hitno ubjedljive rezultate. Izvor Vijesti online 20. januar 2018. Crna Gora mogla bi postati članica Evropske unije krajem 2025. godine ukoliko najkasnije do kraja 2019. ispuni kriterijume iz oblasti vladavine prava, piše u strategiji Evropske komisije u kojoj su Vijesti imale uvid. Ovaj proces pristupanju u potpunosti ostaje zasnovan na zaslugama. Vremenske odrednice date u ovoj strategiji samo su okvirne. Zemlje se mogu kretati brže, ali se također mogu kretati i sporije, upozorila je Evropska komisija. Dokument Kredibilna perspektiva proširenja za Zapadni Balkan trebalo bi da bude predstavljen početkom februara. U njemu se kao lideri u integracijama ističu Crna Gora i Srbija, jedine zemlje regiona koje zvanično pregovaraju u članstvu. Crna Gora počela je pregovore 2012. a Srbija 2 godine kasnije. Vremenski okvir je podijeljen na 5 datuma, od kojih se prvi tiče kraja 2019. Za Crnu Goru i Srbiju neophodna je hitna usredsređenost na ispunjavanje privremenih mjerila u oblasti vladavine prava. To podrazumijeva da se lideri snažno pozabave postojećim reformskim izazovima i sa jasnom posvećenošću. Nakon što se ispune privremena mjerila, Evropska unija bi bez odlaganja trebalo da riješi pitanje zaključnih mjerila i bude spremna da pređe na drugu fazu pregovora najkasnije do 2019. stoji u dokumentu. Što se tiče Srbije, ona ima uslova više, a to je sveobuhvatna normalizacija odnosa sa Kosovom. Sljedeći datum je 2021. do kada bi komisija trebalo da pripremi dokument sa procjenom efekata buduće integracije zemalja Zapadnog Balkana u ključnim oblastima kao što su sloboda kretanja, ljudi i budžet. U slučaju da se ispune sva mjerila za zatvaranje svih poglavlja, Evropska komisija očekuje da će se zemlje članice složiti u vezi zatvaranja ukupnih pregovora sa Crnom Gorom i Srbijom na međuvladinoj konferenciji krajem 2023. U dokumentu se ističe da to zahtjeva stalan napredak na planu reformi. Iz vlade Duška Markovića ranije je saopšteno da planiraju da završe pregovore do kraja mandata 2020. Evropska komisija očekuje da do 2024. bude potpisan ugovor o pristupanju sa zemljama koje su završile pregovore, čime bi prethodno mišljenje komisije, saglasnosti Evropskog parlamenta i odluke Savjeta o pristupanju novih zemalja članica. Čemu bi prethodilo mišljenje komisije, saglasnost Evropskog parlamenta i odluke Savjeta o pristupanju novih zemalja članica. Okončana ratifikacija ugovora o pristupanju u svim zemljama članicama Evropske unije i zemalja koje pristupaju omogućava prijem krajem 2025. stoji u posljednjoj vremenskoj odrednici koju je ponudila Evropska komisija, a koji predviđa najbolji mogući scenario. Kako bi bili ispunjeni svi uslovi za članstvo, sveobuhvatne i ubjedljive reforme moraju biti sprovedene u ključnim oblastima, naročito u vladavini prava, konkurentnosti, regionalnoj saradnji i pomirenju. Prvo, vladavina prava mora biti znatno ojačana. Organizovani kriminal, korupcija na svim nivoima vlade i administracije, kao i snažne smetnje u javnim i privatnim interesima, jačaju osjećaje nekažnjivosti i neravnopravnosti. Postoji snažno političko miješanje u oblasti medija i kontrolisanje medija. Vidljivo ojačano pravosuđe ključno je za dugoročnu društvenu promjenu koja je neophodna, piše u strategiji. Kao druga tačka pominje se da su ekonomije zemalja regiona nekonkurentne uz preveliku politiku kontrolu, kao treća da se moraju riješiti svi bilateralni sporovi prije prijema, a posljednja da je pristupanje u Evropskoj uniji izbor same države i njenog naroda. Sada je na liderima ovih zemalja